السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazrat Maud al-Islam Huzur kaže da je obećan Mesija a.s. na jednom mjestu kaže u pogledu traženja pomoći od Allaha treba da dobro zapamtimo ovu stvar, da stvarno pravo da dadne pomoć pripada jedino Allahu. Znači da tako kažemo da s ciljem da završimo svoj posao ili nešto, ako imamo potrebu za bilo čim, onda tu pomoć treba tražiti samo od Allaha dželešanhu. On ima pravo da dadne pomoć i da to dadne na pravi način, u istinskom smislu, i on ima moć da tako učini i zapravo on pomaže. I ova stvar je tako važna da istinski vjernik uvijek treba imati na umu cijelo vrijeme ovu stvar. Bilo da je to u pogledu lične potrebe ili ovaj zahtjev za pomoć od Allaha, možda je potreban možda neko treba pomoć od Allaha za posao u džematu, ali praktično mi vidimo da bez obzira na važnost potrebe ljudi ne posvećuju dovoljno pažnje ovoj stvari koliko se traži. Ima mnogih među nama, većina je zapravo takva koji prividno kažu Allah dželešanhu mi je učinio uslugu i dao mi je bio naklon prema meni, moja potreba je ispunjena. Međutim, ako idete dublje i zamislite i vrednujete sebe, procjenjujete sebe, onda nekoliko načina se stava da ispunite svoju potrebu, ili da obavite posao ili da nešto drugo radi, smatrate ova sredstva da postignete svoj cilj, svoju svrhu. Na jednom mjestu dajući primjere on je spomenuo nekoliko prilika gdje osoba misli da traženje pomoći i potpore bude data od raznih ljudi, da dobije to od raznih ljudi, ili svojom vlastitom moći i sposobnošću da bude pomognut i da bude u stanju da postigne neki cilj, neku svrhu. Ovo je općenito prvi uvjet kad osoba misli kad misli sve moje potrebe koje sam imao, ja mogu ispuniti to sve sam.
ताकत अपने इल्म I sve ove stvari u pogledu njegove sposobnosti, znanja, mogućnosti, on ispuni do neke mjere te svoje potrebe i on misli, vidi, pogledaj, zbog moje sposobnosti i moći i snage, ja sam sam riješio svoje probleme. I ponekad on se hvališe o tome i kaže, ja ne tražim pomoć ni od koga ili nisam uzeo pomoć ni od koga. Međutim, ponekad situacija je takva kad on nije u stanju da ispuni svoje zahtjeve i potrebe i on treba neku pomoć izvana. On ima potrebu za tim. Onda njegove misli idu njegovim rodbini i prijateljima i on traži pomoć od ovih ljudi. I oni mu pomognu. U to vrijeme on misli da ovaj odnos je nešto dobro, da ova rodbina nije bila tu, ja ne bi bio u stanju da ispunim svoju potrebu. I onda ponekad bude situacija takva da osoba, njegovi članovi porodice ili rodbina ili prijatelji i drugi mu ne mogu pomoći i ne mogu mu biti nikako od pomoći. Onda on gleda naokolo i razmišlja o svojim prijateljima ili drugim ljudima, onim ljudima koji često sreće ili onim ljudima za koji postoji mogućnost da mi možda mogu pomoći. On traži pomoć od njih, oni mu pomognu i on misli da ovi prijatelji, da ovaj odnos moj je dobar jer oni meni pomognu u teškoj situaciji i onda dođe takvo vrijeme kad on ide svojim prijateljima, međutim oni mu reknu da nisu u stanju ili iznesu neke izgovore, ponekad su opravdani ti izgovori, nekad nisu, nekad samo daju izgovore da se oslobode te osobe, u svakom slučaju ne pomognu toj osobi. Ponekad razvije se situacija da nije moguće za prijatelje da mu pomognu uopšte, da je taj zahtjev izvan njihove moći da mu pomognu. U takvoj situaciji on onda obraća pažnju na neke organizacije i onda dođe u džemat ili organizaciju džemata kojoj pripada. Oni onda istupe da mu pomognu i kad posao bude obavljen, kad cilj bude ostvaren i njegova potreba ispunjena, ili su takve potrebe često uglavnom budu ispunjene, onda on misli da uprava džemata ili ovaj džemat, odnos sa džematom je vrlo dobar i zbog toga to je vrlo korisno i onda ljudi ojačaju svoj odnos sa džematom i ponekad bude kamen spoticanja za njih ako traže pomoć džemata i džemat im ne pomogne. Tako da ponekad to ostavi negativan dojam i u skladu sa potrebama ljudi. Ako budu stvar učinjene u skladu s tim i to zadovolji njih, onda one jačaju svoj odnos sa džematom. To onda postaje sredstva njihovog da ojačaju svoju vezu sa džematom. I ponekad u životu osobe, njegovi članovi porodice i rodbina i prijatelji imaju neke teškoće ili čak nekad im džemat ne može pomoći i ne mogu dati nikakvu korist takvoj osobi, onda on gleda na vladu kojoj pripada i onda traži pomoć od vlade, na njih pogleda, traži pomoć od njih. Onda za takvu osobu vlada može sve da uradi i može da učini sve što može.
Međutim, on vidi da dođe vrijeme da čak vlada ne pomogne takvoj osobi u nekim situacijama i onda on misli moja prava mi nisu bila data i da mu je učinjena nepravda. I on zatvara vrata prema ljudima, onima koji pomažu ljudima i ove organizacije koji pomagnu ljudima povremeno kad mogu i nekim situacijama. Onda tu bude čitav talas ljudskih pomoći u raznim zemljama i oni idu u razne zemlje u svijetu i zbog ove ljudske ljubaznosti osoba ili ta grupa ili ovih nekoliko ljudi budu uspješni u svom cilju. Oni ostvare svoj cilj. Onda oni misle ili ta osoba misli da cijeli svijet zajedno ili sve organizacije ljudske ljubaznosti su istupile radi moje pomoći i niko drugi nije bio tu da mi pomogne u toj situaciji. I da ove organizacije nisu bile tu da mi pomognu, on misli da bi onda ne bi bio u stanju da dobije pravdu i pravo za koje misli da mu pripada. Tako da ovaj svjetovni odnosi koji u ime ljudske ljubaznosti i pomoći su pomoć za njega, on to smatra vezom, da je to sve. I u ovo vrijeme sada, ovih dana, ljudska briga i ljubaznost, ove organizacije koje se brinu za to i koji to ispunjavaju na nacionalnom nivou ili neke na međunarodnom nivou i radi prava, oni čak idu tamo gdje je ugrožena situacija da umje vlade i nekad vlada stavi pritisak na njih. Neki od njih zaista obavljaju vrlo dobar posao i u teškoćama, teškim situacijama i pomažu ljudima koji su u vrlo teškoj situaciji i gdje je situacija generalno loša i teška. I međutim, ovo se također ne može negirati da ponekad dođe vrijeme kad niti napori osobe nisu od nekakve koristi, niti rodbina od bilo kakve koristi, niti prijatelji mogu pomoći, niti nacija, niti uprava, niti džemata, da nikomu ne može pomoći niti vlada, ni organizacije za ljudsku pomoć ne mogu biti sredstvo pomoći. Ili bude nemoguće da se stigne, da dođu se do uspjeha kroz njihovu pomoć. Međutim, još uvijek u to vrijeme, ako ta osoba uprkos svih ovih stvari, ako je on u stanju da ostvari svoj cilj, on bude uspješan na neki način ostvari svoj cilj. Onda on misli kako je njegov uspjeh sigurno kroz neku skrivenu pomoć, kroz neku nevidljivu pomoć. I što više vjeruje u to, on više pripisuje pomoć svemogućem Bogu, da to samo može biti od Allaha. Ja sam spomenuo o ovim organizacijama koji vode brigu i pomažu ljudima. Ahmedi znaju o tome u raznim zemljama i mnogi ljudi su išli tamo, otišli da traže azil ili uhvaćeni u situaciji, tamo čekaju na listi za čekanja. Ima raznih organizacija, međutim jedna velika organizacija koju je osnovali Ujedinjene nacije, oni također pokazuju se osjećanje sa željenje prema ljudima, međutim vlade čak ne slučajno ima određenih situacija gdje oni čak nisu uspješni. U svakom slučaju bilo kako bilo, kad sve ovi uvjeti su prisutni i kad cilj bude ostvaren, onda osoba misli da ima neko običaj koje je skriveno, da je to biće pomoglo, i ako on vjeruje u Boga, onda on misli da je to samo učinjeno i ostvareno uz Allahovu, uz Božju pomoć. Međutim, ako ta osoba ima vrlo čvrsto vjerovanje u Boga i on misli o ovome da je samo Allah taj ko ima pravo da dadne pomoć i on može pružiti pomoć, onda on pripisuje uspjeh u ovom poslu samo Bogu bez ikakve vanjske pomoći.
इस हकीकत को भी जानता koju je Allah, da je sam Allah to donio do uspjeha. Oni znaju vrlo dobro u stvar da rodbina, prijatelji i organizacije, zajednice i nacija की तंजीम है i organizacije za brigu o ljudima, sve ove stvari koje su mu pomogle, ताला नहीं की da je ta pomoć isto tako zapravo pomoć od Boga. ज़ाहिरी मददों के पीछे I sva ova pomoć, ताकतवर हाथ था iza svega toga je radila Božja ruka, Božja pomoć. Ovi ljudi koji nemaju snažnu vezu s Bogom, कुछ समझते रहते हैं oni smatraju da su ova svjetovna sredstva sve, da se sve postiže kroz njih i uvijek posvećuju pažnju ovim organizacijama ili ovim pojedincima, pa oni ne pogledaju na Allaha. Kad ova sva sredstva ne budu uspješna, onda oni se tek sjeti Boga, svemogućeg Boga. अब खुदा ताला के की याद आने के अलावा कोई चारा नहीं था Sada, osim spominjanja Boga, za njega ne ostaje nikakvo drugo jer su sva druga sredstva istrošena, onda se on sjeti Boga i onda on kaže: o moj Bože, तू ही मदद करे तो ये काम होगा ako mi ti dadneš pomoć, samo onda mogu ostvariti svoj cilj. Ti se sve moguć, ti imaš svu moć i sva hvala pripada tebi. बस ये इस बात की भी दलील है और इस तरफ भी Tako da je ovo također dokaz činjenice i ovo objašnjava ovu tačku. और तंजीम Niti najveće organizacije, niti sredstva pomoći, oni imaju svi ograničene moći. I sve ove svjetovne moći i mogućnosti i sposobnosti poslije određene mjere, oni postanu, određene granice postanu beskorisni i neuspješni, pokažu se neuspješnim. Ja sam upravo spomenuo da oni ljudi koji imaju snažnu vezu sa Allahom dželešanhu ili nemaju vezu sa Allahom dželešanhu, dakle oni smatraju, koji nemaju snažnu vezu sa Allahom, smatraju da su ovi svjetovne moći velika pomoć, ali kad ovi svjetovne organizacije budu bespomoćne, onda on pogleda na Boga i traži pomoć od Boga. ना रखने वाले Međutim, samo oni ljudi koji nemaju snažnu vezu sa Allahom, ja ne govorim samo o ovim ljudima, कि ऐसी मायूसी nego nam časni Kur'an govori दहरिया और मुशरिक da ovo stanje razočarenja i beznačaja, čak ateisti bez mnogo razmišljanja se okreću Bogu i obraćaju se Bogu. Allah dželešanu kaže u časnom Kur'anu: वाइज़ा मस्सकुम ज़ुर्रु फिल बहरि दल्ला मन तदऊना इल्ला या फलम्मा नजाकुम इलल बर्रि आरज़तुम व कान अल इंसानु कफूरा यानी वाइज़ा मस्सकुम To znači, दल्ला मन तदऊना इल्ला या और जब तुम्हें समुद्र में कोई तकलीफ पहुंचती है i kad oni tebe vide da si naišao na teškoće, suočio sa teškoćama, और फिर जब sve što vi prizivate mimo Allaha ostavi vas, i kad vam Allah pomogne da se vratite na zemlju s mora u bezbjedni, onda se vi okrenete i ljudi su po prirodi vrlo nezahvalni. Tako u oluji teškoćama Allah dželešanu kaže, oni onda se sjećaju Boga i pozivaju Boga. A kad ljudima bude Allah dadne sigurnost i bezbjednost, onda oni zaborave Boga, svemogućeg Boga. Kad se u teškoćama, onda se pokoravate Allahu u svoj poniznosti i zaboravljate sve druge pomagače. Jednostavno samo se okrećete Allahu i molite njega उनको इस मुश्किल से i kažete: ako nas izbaviš iz ove teškoće, तो वो हमेशा o Bože, ako nas izbaviš iz ove teškoće, da će uvijek smatrati Boga stvarnim izvorom pomoći, da će ga stalno pozivati. Međutim, čim opasnost prođe, तकब्बुर na svjetovni način, u svojom ponosu i oholosti, ponovo ih to nadvlada, tako da su ljudi vrlo sebični i nezahvalni. के बावजूद A milost Allahova je tako ogromna, sveobuhvatna. Upravo činjenica je da ovi ljudi kada dođu na obalu, na sigurno da će se ponovo pobuniti protiv Allaha i okrenuti se. जो है ये आजी है I ova skromnost i poniznost i molitva je samo privremeno i Allah to zna. Pa ipak
svemogući Bog को सुनते हुए उन्हें बचा लेता है। prima molitve i molbe ovakvih potrošenih ljudi, uzbuđenih ljudi i onda poslije toga oni opet kažu da je Allah dželešanu neuzubillah okrutan. Hazreti Mesih Maud एक वाकया बयान किया है je spomenuo jedan događaj u pogledu ovih ljudi koji ne vjeruju u Boga इनके मुंह से खुदा का नाम निकलता i u vrijeme teškoća oni uvijek pozivaju Boga है कि मसीह मौद अलैहिस्सलाम के i ime Božje dođe na njihove usne u toku perioda Mesih Mauda kad je on dao predskazanje o zemljotresu i zemljotres se dogodio, onda jedan student medicinske škole u Lahoru koji je imao diskusije među svojim kolegama s koledža o postojanju Boga, zapravo oni su se rugali tome i smijavali. Dakle, onda kad je izbio zemljotres u sobi gdje je on sjedio, on je osjećao da će krov pasti na njih. I on je bio siguran da sada nijedna moć ne može spasiti nikoga da krov ne padne na njega i plafon ne padne na njega. Jer on je pripadao hindu familiji. Onda je bespomoćno rekao Ram, Ram. Usama i prijatelji su ga pitali, pa ti ne vjeruješ u Boga, zašto ti sada počinješ da izgovaraš Ram, Ram, da prizivaš svog Boga? Po njima, prema ovim ljudima, riječ Ram se upotrebljava za Boga. On je rekao, ja ne znam šta mi se dogodilo, taj momak. Ja nisam bio svjestan toga. Međutim, činjenica je da čak i u to vrijeme Allah, Bog mu je pomogao. I kad sva svjetovna pomoć bila potpuno skrivena od njegovih očiju, on je jednostavno samo vidio jednog pomagača, a to je Allah dželešanhu. Osim svemogućeg Boga, on nije vidio nikakvog drugog pomagača. Dakle, do tog momenta, kad osoba vidi druga neka sredstva i ide tim putem i posveti pažnju tim putevima i obrati pažnju na ta sredstva pomoći, i kad ova sredstva pomoći nisu više tu, kad ne vidi nikakva sredstva pomoći, do tog stepena on nema potpune vjere u Allaha ili može vidjeti druga sredstva pomoći, druge načine, on nastavlja hvaliti ova sredstva i ove izvore s ciljem da obavi posao. Ponekad bez ikakvog razloga on tu hvalu do te granice vodi, do te granice dovede da kaže pretjerano hvali osobe i priđe svaku granicu, a ne ostavlja nikakve hvale za Allaha. I kad on bude, a međutim kad bude razočaran iz svih strana i nema nikakve pomoći, nije kakvog pravca, onda se on okreće Bogu, svemogućem Bogu, i onda poziva Allaha i hvali Boga. I onda on pokazuje svoju očajnu, beznadežnu situaciju pred Bogom. Još jedan primjer ovoga obično Mesih muslima radijallahu anhu, kaže u toku Prvog svjetskog rata, i mnogo puta je on spomenuo ovo, da u ovim situacijama, kad čak ateisti su na neki način povjerovali u Boga u nekim momentima. Događaj ovako ide. 1918. u Njemačkoj, kad su oni imali svu moć, oni su napali, započeli napad, i u to vrijeme imali su oni sile i nije bilo nikakvoj načina za njihovo spašavanje, i nekoliko milja odbrambena linija je potpuno bila odsječena. Jedan dio vojske je bio na jednoj strani, druga je bila na drugoj strani. I to je bio toliki razmak između njih da njemačka vojska se mogla je proći i otići iza njih i da ih napadne. I lako mogli uništiti britansku ovu vojsku. U to vrijeme na frontu general koji je određen za tu dužnost, on je obavijestio glavnog generala, rekao, ja nemam dovoljno vojske i ova situacija se razvila.
došlo je do ove situacije ovakve i ovakve. सफ को दुरुस्त करना अब मेरे बस में नहीं रहा। ये ऐसा वक्त I ova linija odbrane कि वो समझते थे za mene nije moguće da je sada učinim dobrom, da bude djelotvorna. और इंग्लिश I ja mislim da će danas naša vojska biti uništena. I u Engleskoj i Francuskoj će biti potpuno uklonjen, eliminisan. U to vrijeme primili su telegram आई कि आई ovog komandanta glavnog i rekao jednostavno očekujemo smrt, ništa drugo. Kad je on primio ovaj telegram ovog komandira, u to vrijeme glavni ministar je bio u svom kabinetu sa svojim ministrima i oni su nešto diskutovali. Kad je stigla ova informacija, ova obavijest, एक तो फौज कोई जायद मौजूद šta je bilo moguće za glavnog ministra da radi? Nije bilo nikakve druge dodatne vojske da ga pošalje, čak i da je bilo. Međutim, tako brzo, nije bilo moguće poslati ih tako brzo na front. Hazret Muslih Maud kaže, लेकिन अगर iako religija Evrope je kršćanstvo, međutim, ako zavirite u to i ako zanujete duboko u to, to je šuplje i prazno. Međutim, praktično, većina ljudi, oni su materialisti, ljudi materialisti i oni ne vjeruju u Boga i praktično sada 80% ljudi otvoreno proglašavaju da su ateisti, da ne vjeruju u Boga. Međutim, bilo kako bilo u to vrijeme, जिसकी निगाह ova materialistička Europa koja अपने वसाइल पर उनको normalno ne pogleda na Boga i ne priziva Boga, uvijek ima, hvališe se i hvali sebe, svoju moć. हुकूमत कर रहा हो Tako ovaj dio zajednice koji je na vlasti, घमंड होता है। kad oni upravljaju, kad vladaju, oni uvijek imaju veliki ponos o tome, jako se ponose time. I onda ime Boga jednostavno je samo ime za njih. सरदार ने जो अपनी ताकत और कुव्वत और शान शौकत Vođa i najveći upravljači koji su uvijek bili opijeni svojom moći i vjerovali su da će udružene sile da će se udružiti i pobijediti. On je u to vrijeme shvatio, međutim, u taj čas da nekako fizičku pomoć u to vrijeme ne mogu dobiti koja ih može izbaviti iz ove vrlo delikatne, teške situacije. Tako da on pogledao na svoje drugove i rekao, hajde da molimo Boga da nam on pomogne. Tako da su svi oni se sagnuli dole i počeli da upućuju molitve. Hazret Muslih Maud radijallahu anhu kaže, možda nije čudo da su oni bili spašeni, vjerovatno zbog te dove, zbog te molitve. Ajet koji sam ja proučio kaže da kad postoji teškoće, sve od druge stvari vas ostavi same. Jedini Bog je taj koji je stalno s vama, koji vam je od pomoći. Zapravo Allah dželešanu je spomenuo da dove molitve koje ljudi čini u teškoj situaciji kad su potreseni, Allah prima te dove čak i ako ateista uputi te molitve i dove Bogu. Allah dželešanu s ciljem da dadne dokaz svoga postojanja, Allah dželešanu pokazuje za njih ovaj znak. Ako su sretni, onda ovaj znak postaje sredstvo njihove popravljanja reforme. Ima takvih događaja koji se danas događaju da čak neki ateisti, gledajući na određene znakove, oni povjeruju i počnu vjerovati u postojanje Boga. Da, jeste, to je tu. Ako neko sretni se, suoči se sa poslanikom ili njegovom zajednicom, onda kakvu god oni molitvu i dovu čini, kakva god razočarenje bude, ta dova molitva ne bude primljena, jer u tom slučaju je to protiv Allahovog plana koji se mora dogoditi, koji je određeno, koji je Božja odredba da se dogodi. Njegovi poslanici, njegovi vjesnici će sigurno biti uspješni. U svakom slučaju, u ratu između Njemačke i Europe, oba dvije ove grupe su bile iste i Allah dželešanu je primio molitve učinjene u poniznosti u to vrijeme. Međutim, njemačka vojska nije mogla biti upoznata s tim. Oni nisu mogli znati da je prekinut frontalna linija ovih britanskih sila i oni nisu mogli to iskoristiti. Dalje je to spomenuto ovdje, da Njemci nisu mogli znati o tome, nisu mogli toliko znati. I kao rezultat toga
talas rata nije se okrenuo u njima u naklonost i zapravo šef komandant koja je bila vrlo povjerljiva osoba i da ovaj čovjek će biti vrlo koristan. Pitali su njega, on je rekao nemojte mene mnogo pitati, ovo je stanje bojnog polja, nije bilo nikakve vojske da nas odbrani i bilo je jednostavno prolaz za ovu invazivnu vojsku. Sada vi idite i napravite neki aranžman da možete biti spremni za spremiti našu vojsku. I taj službenik umjesto da traži ovog glavnog komandira kako je moguće to uraditi, da ova prekinuta linija u odbrani bude i dobra, napravljena gore. On je sjeo u svoj auto i odmah otišao na to mjesto. I pravo tamo gdje nikakva vojska nije pomagala, nije ispunjavao nikakve zahtjeve ove vojskove armije i on je pitao, vi ste vrlo naklonjeni da pomažete armiju svoje nacije i vala osjećanja su veliko prihvaćena kad vidite da se ovi ljudi bore. Vi mislite da vi također možete biti od neke pomoći, zato sada dođite, jer ovo je prilika za vas, dođite i stanite u liniju protiv neprijatelja. I neko oružje im je dato i šta god bilo na raspolaganju i sve ljudi koji su tamo bili na raspolaganju, on je uzeo sve ove ljude i tako da je prošlo 24 sata i za ovo vrijeme vojnici su došli iz raznih oblasti i tamo preuzeli posao. Dakle, svrha što ovo kaže da čak svjetovni ljudi kad nemaju nikakvih drugih sredstava, oni isto tako se okreću Bogu i nastoje da dobiju pomoć od Boga i čine sve što mogu, međutim traže pomoć od Boga. Tako da ovi ljudi koji su materijalisti, kad ovim ljudima budu pokazani znakovi, ovi ljudi koji tvrde mi svi ovisimo od Boga i mi uvijek pogledamo na Boga i mi uvijek to pogledamo i tražimo koliko potreba je za ove ljude da onda posvete pažnju Bogu. Naše oči su uvijek usredsređene na Allaha dželešanuhu. Allah dželešanuhu nas je poučio o ovoj dovi za upravo ovu svrhu i se traži se od nas da učinimo tu dovu u svakom zapravo dijelu namaza i uvijek da nikad ne budemo nemani prema Allahovoj pomoći. Ne treba da pogledamo na svjetovnu pomoć, svjetovne pomoći i sredstva pomoći. I nigdje nije spomenuto prvo tražite svjetovna sredstva, onda se obrate Allahu. Da, nema sumnje da Allah dželešanuhu je tražio da što god je moguće za vas da uradite, vi treba da uradite. Međutim, uvijek prvo imajte Allaha na umu i uvijek svoje oslanjanje i pouzdanje imajte u Allaha dželešanuhu. Da vam to bude glavno i prvo. Nekad budete uhvaćeni u oluji, na moru, da tek onda prizivate Boga i spominjete Boga. Ili kad vojne linije su rastrgane, da onda pozivate Boga. Zato na svakom rekatu, u svakoj molitvu, u svakom namazu, na svakom rekatu nas je poučio ovoj dovi i rekao nam je da prema meni, samo prema meni pogledajte, a ta dova je ijaken abudove ijaken estein. Ima jedan dugačak hadis u kojem je spomenuta Allahova pomoć, da kad osoba kaže ijaken abudove ijaken estein, onda Allah dželešanuhu kaže ovaj ajet je zapravo zajednički između mene i mojih robova i šta god moj rob traži, ja ću mu dati. Zar onda nije sreća dobra muslimana da Allah dželešanuhu daje garanciju prihvatanja dove? Međutim, ova stalna garancija bude u vrijeme onda kada ljudi obraćaju pažnju ibadetu i cijelim srcem posvećuju pažnju ibadetu i dovama, a ne samo u vrijeme teškoće. Kao što sam rekao, ne samo u teškoćama da se obraćate Bogu. Ne treba biti tako. I tu dovu čak čini i ateisti. Dova muslimana ne smije biti takva, treba da zapamtite da smo mi Ahmedi muslimani
I mi smo dali zavjet bajata na ruci imama ovog doba i mi smo dali zavjet odanosti i mi treba da svaku izjavu i svaku postupak treba da oblikujemo u skladu s Allahovim zadovoljstvom i u skladu sa naredbama i uputama. I kad smo u udobnosti i kad smo u teškoći trebamo tražiti pomoć od Allaha, treba da pokažemo svoju omraženost prema bilo čemu osim prema Allahu, s ciljem da ispunimo svoj zavjet. Koliko mnogo mi treba da ponavljamo ovaj predmet i jake nabdove, jake nestine, koliko je potreba da mi to ponavljamo. Ne smijemo biti kao oni ateisti koji tonu pa onda zovu Boga u tom momentu. Mi trebamo biti kao oni vjernici koji se uzdižu u vjeri do najviše visina i mi treba da obožavamo tako Allahu i treba da imamo potpuno u celosti shvatanje o Allahu i treba da tražimo njegovu pomoć. I onaj ko tvrdi da sva moć, sva jakost i moć i naše potpuno oslanjanje, sve je to kod Allaha dželešanu i mi se uzdamo samo Allaha i sva moć je naša, ovisi o njemu i kod njega. Potpuno i to treba da činimo potpuno pokornosti Allah. Mi treba da procjenjujemo i vrednujemo, da gledamo što treba da uradimo i što radimo sada trenutno. Je li slučaj da naš ibadet i naše molitve Allahu za pomoć, je li standard toga takav standard koji je u skladu sa standardom koji je spomenuo Allah dželešanu, ili svaki dan da kao papagaj ponavljamo jake nabdove, jake nestinu svojim namazima. Treba da zapamtimo da smo vrlo ponizni i slabi, a naš neprijatelj je vrlo snažan i moćan. Mi, da bi se sučili, odbili ovo neprijatelje, mi nemamo nikakvih sredstava na raspolaganju, ništa tu nema. U ovakvom stanju, osim ove stvari, nema nikakvog drugog načina i puta, osim da se potpuno pokorimo Allahu i jake nabudove, jake nestein. Treba da razumijemo stvarni duh ove dove. Treba da budemo potpuno pokorni i ponizni na pragu Allahovom. Sada, visina ovih napada, mogućnost napada i tu i uvijek stavljaju prepreke na naš put. Oni koji sebe nazivaju muslimanima, oni uvećavaju svoje suprotstavljanje. Zašto mi vjerujemo u imama ovog doba, to nas pitaju. I drugi ljudi isto tako uvećavaju svoju ljubomor. Ljubomora raste i pita se zašto džemat privlači pažnju svijeta prema sebi. Jedno razmišljanje o jedan primjer u ljubomori je nedavno u njemačkoj mediji. Bili smo u mediji u suprotstavljanju džematu u Njemačkoj. Sigurno je ovo vrlo vidljivo, ovo je vatra ljubomore. I oni će biti spaljeni u vatri ljubomore koju imaju. Međutim, mi moramo ispuniti svoje dužnosti, mi to ne smijemo zaboraviti. Obožavanje Allaha, ibadet Allahu i upućivanje dova i molbi Allahu. I da tražimo pomoć Allaha i nikad ne smijemo zaboraviti i biti nemani prema tome, jer bez toga mi nemamo nikakve snage da se suočimo i odbijemo neprijatelje, borimo se protiv njih. Allah je tako veličanstven da nijedna svjetovna moć nikada ne može se s tim nadmetati. Zato uvijek zapamtite i cijelo vrijeme pamtite da kad Allah dželšanuhu stane u odbranu nekoga, onda ta osoba ili ta zajednica uvijek bude uspješna i nijedna svjetovna moć ne može zaustaviti njihovu uspjeh i pobjedu, jer moć Allahova je široka i snažna i njegove moći su beskrajne. Niti Allahovo biće ograničeno, niti su njegove atributi ograničeni, niti pomoć, niti moć. Dakle, upućivanje dova Allahu je posao svakog Ahmedi i traženje pomoći od Allaha je dužnost svakog Ahmedi muslimana. Ovo nije samo posao Ahmedi muslimana u Pakistanu, zato što su oni uhvaćeni u tako mnogo teškoća ili u nekim zemljama. To nije posao samo oni
koji žive u raznim zemljama, nego zapravo svaki Ahmedi koji živi u bilo kojem dijelu svijeta, u bilo kojoj zemlji, da sa potpunom pokornošću i poslušnosti treba da se pokori Allahu i da traži i moli Allahu, upućuje dove za pomoć i da traži od njega tu pomoć. Džemat je dobro organizovan Allahovom milošću i treba da bude tako. I ovo je istaknuta odlika džemata, jer bez toga džemat ne može biti stvarno džemat, zajednica ne može biti zajednica. Treba da molimo jedni za drugi, tako da Allahova pomoć cijelo vrijeme na svakom mjestu bude skupa sa svakim Ahmedi muslimanom. I kad ovako stanje bude tamo, tako bude nešto situacija, onda Allahova pomoć i potpora će doći i mi ćemo biti svjedoci vrlo predivnog primjera toga. Zatim se imao da kaže na jednom mjestu, zapamtite da Allah dželšanuhu nema potrebe ni za kakvom pomoć. Ukoliko vi revno i neprestano ne molite Allaha, on njega nije briga za takve ljude koji to ne čine. Dakle, stalne dove i molbe, to je zapravo tajna našeg uspjeha. Mi treba da stalno, neprestalno molimo Allaha i da molimo Allaha da sve ove teškoće s kojima se suočavamo sada, bilo da su i od nekih grupa ili su od nekih vlada ili ljubomornih ljudi u društvu koji su stvorili ove prepreke na našem putu, bilo da je zato upotrebljen medij ili neko drugo sredstvo, ili ovi ljudi koji su zauzeti u ovom zadatku, koji čine sve što mogu protiv Ahmedi muslimana, da nas Allah pomogne protiv svih ovih ljudi. Mi se ne nadamo da će pomoć doći od nekle drugo, do bilo gdje drugo. Mi uopšte nemamo takve nade. Mi treba da molimo Allaha. Ako su naše greške malo produžile vrijeme, da Allah pomoć dođe, da nam Allah oprosti i u ovom stanju nezadovoljstva, da nas Allah izvede iz tog i uključi nas među one ljude koji su uvijek pod kišom njegovih blagodati i blagoslova. Ovi ljudi koji su poučeni jake nabdovi, jake nestin, da imaju puno shvatanja o tome. Hazret Mesih Maud je rekao, vidite, Allah dželšanuhu nas je poučio jake nabudove, jake nestin. Sada je posve moguće da osoba nemoguće da osoba ovisi svojoj snazi i da udalji se od Allaha. Mi trebamo uvijek ponavljati jake nestin, da uvijek tražimo pomoć od Allaha. Nemojte misliti da vi činite ovi ibade svojom snagom, svojom moći. Zapamtite da ukoliko nema Allahove pomoći i ukoliko Allah ne očisti i da ta čistoća ne bude od Allaha, vi znajte da ne možete ništa uraditi. Dakle, ovo treba dobro svi vi da razumijete i da uvijek to imamo na umu. Da nas Allah osposobi da razumijemo ovaj vrlo važnu stvar i da uvijek imamo to ispred sebe i da postupamo u skladu s tim. Ja još jednom želim da podsjetim svakog pojedinca u pogledu ibadeta. Stanje svijeta naglo se mijenja. Da Allah dželšanuhu učini ova stanja da budu potpora razvoja džemata, a ne zaustavljanja napretka džemata. I da mi budemo ljudi koji obožavamo Allaha i da uvijek budemo primaoci Božje pomoći i potpore. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر